poštovani gledalci, u Dnevniku objavljujemo. Izraelska vojska napada na svim frontovima. Na meti i Han Yunis i Deir el-Balah, gradovi iz kojih su se jučer, kako su objavili, povukli. Uprkos invaziji, počela vakcinacija protiv dječije paralize. Ova invazija je najžešća od 7. oktobra. Tražimo potpuni prekid vatre da bi kampanja vakcinacije bila što uspješnija. Pomoćnik državnog sekretara SAD-a za Evropu i Euroaziju, James O'Brien, objavio da će SAD nastaviti provoditi sankcije protiv Milorada Dodika, njegovih pomagača i drugih koji ugrožavaju američke interese u Bosni i Hercegovini. Američka ambasada oštro o Zoranu Krešiću, kandidatu za upravni odbor Radiotelevizije Federacije, upozoravaju njegovi stavovi čine ga nekvalifikovanim za bilo koju funkciju u javnom RTV servisu. Koliko je realan prijedlog Saveza sindikata Republike Srpske o novom sistemu plata, po kojem bi najniža plata za zaposlene sa visokom stručnom spremom iznosila oko 2500 maraka? Predlog sindikata na kome su oni, kao što kažu, 2 godine radili je ambiciozan, lepo zamišljen, ali nemoguć u jednoj Bosni i Hercegovini. U Orašju večeras počinju 29. dani hrvatskog filma Ivo Gregurević. Na meti izraelske vojske, između ostalih područja, i gradovi iz kojih su jučer zvanično objavili da su se povukli. Gađaju stambene kuće, humanitarne konvoje, kampove. Zvaničnici međunarodnih humanitarnih organizacija apeluju na obje zaraćene strane da se poštuje dogovoreno primirje od po 3 dana za specifična područja radi vakcinacije djece koja je počela danas. Nakon što je jučer objavila zvaničnu informaciju da se povlači iz Deir el-Balaha i Han Yunisa, izraelska vojska je granatirala naselja u južnom dijelu regije Han Yunis i kamp Nuseirat u blizini Deir el-Balaha i ubila i ranila desetine Palestinaca. Nove žrtve zabilježene su i u Rafahu i na sjeveru Gaze. Situacija se pogoršava i na zapadnoj obali. U Hebronu vojska postavlja punktove te su zatvorili Ibrahimovu džamiju, jedno od najsvetijih mjesta za muslimane. Dženin je i dalje pod opsadom. Iz brigada Kasam su potvrdili da su se u tom gradu bili s izraelskim vojnicima. Otežan je pristup čistoj vodi i ljekarskoj pomoći, pucano je na kola hitne pomoći, a ruševine su posvuda. Ova invazija je najžešća od 7. oktobra. Izraelska vojska je uništila infrastrukturu kada su ušli u kamp, uključujući mrežu pitke vode, kanalizaciju, struju, telefone, internet, ulice. Naravno, zatvorili su sve ulaze u kamp i postavili barikade kako bi spriječili ambulantna vozila da uđu u kamp. Iako je najavljeno da će vakcinacija protiv dječje paralize početi sutra, počela je danas u bolnici Naser. Plan je da se vakciniše oko 650.000 djece u 2 kruga u razmaku od 4 sedmice. Svjetska zdravstvena organizacija je osigurala oko 1.600.000 doza. Tražimo potpuni prekid vatre da bi kampanja vakcinacije bila što uspješnija. Bez prekida vatre svi uloženi napori mogli bi propasti. Naši timovi će ići gdje god bude Palestinaca kojima je potrebna vakcinacija uprkos riziku. Cijela međunarodna zajednica mora biti uključena u ovu kampanju. 65% saobraćajne mreže je uništeno, bolnice su veoma oštećene i ima djece koja su smještena u izolovanim dijelovima pojasa Gaze do kojih će biti teško doći. Ipak ono što znamo sigurno je da će biti 400 fiksnih lokacija i 200 punktova na udaljenim lokacijama gdje će ljudi moći dovesti djecu na vakcinaciju. Kampanja će se odvijati u fazama od 3 dana u svakoj rundi. Počela je u centralnom dijelu, nastavit će u južnom te završiti u sjevernom dijelu Gaze. Cilj je postići da 90% djece bude vakcinisano kako bi se zaustavila epidemija i spriječilo međunarodno širenje dječje paralize. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju na mogućnost pojave širenja drugih zaraznih bolesti zbog cjelokupne humanitarne situacije u pojasu Gaze. Ukrajinska vojska u sklopu svoje ofanzive na ruskoj teritoriji izvela je žestok napad na Belgorod. 5 osoba je poginulo, a najmanje 45 ranjeno. Prema izvještaju ruske agencije TASS, oštećen je niz civilnih objekata i automobila. 7 ljudi je poginulo, a 59 povrijeđeno u napadu na ukrajinsku teritoriju u Harkovu, kada je pogođena stambena zgrada od 12 spratova. Komentirajući taj napad, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kritikovao je Zapad, a smijenio je i komandanta zračnih snaga. Ali kožan u svijetu. Svi u svijetu moraju zapamtiti da je najefikasnija taktika spriječiti zlo da djeluje. Potrebne su nam odluke koje mogu donijeti naši partneri, one zemlje o kojima zavisi hoćemo li moći uništiti ruske vojne avione, tačno tamo gdje su bazirani, tačno tamo gdje je eliminacija tih terorista i njihovih zrakoplova može biti najefikasnija.
U okviru zvanične posjete Litvani, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović sastao se sa premijerkom ove zemlje Ingridom Šimonite. Istakao je da njegove posjete Finskoj, Švedskoj i Litvaniji nisu slučajnost, već strateško opredjeljenje da poveže našu zemlju sa državama članicama NATO-a i Evropske unije. Bećirović je također razgovarao i sa predsjednicom parlamenta Litvanije Viktorijom Čmilite Nilsen. Na sastanku je iskazan interes za unapređenje veza između dvije države, te je istaknuto da Litvanija podržava Bosnu i Hercegovinu na njenom evropskom putu. Nastavit ćemo provoditi sankcije protiv Dodika i njegovih pomagača, objavio je pomoćnik državnog sekretara SAD-a James O'Brien na društvenoj mreži X. Još jednom je ponovio, ambasador Murphy predstavlja SAD. Sjedinjene države odlučno podržavaju suverenitet, teritorijalni integritet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine. Nastavit ćemo koristiti sve alate koji su nam na raspolaganju, uključujući sankcije kako bismo branili naše interese i pozvali na odgovornost sve one koji su upleteni u antidejtonske radnje, korupciju, antidemokratske aktivnosti, uključujući gospodina Dodika i njegove pomagače. Takve aktivnosti samo nanose štetu građanima Bosne i Hercegovine, uključujući i građane Republike Srpske, i moraju prestati. Oni koji su umješani u takve aktivnosti bit će podvrgnuti sankcijama, kao i oni koji im pružaju materijalnu podršku. Ambasador Murphy predstavlja vladu Sjedinjenih Američkih Država, a on i njegov tim u Sarajevu, Banja Luci i Mostaru provode vanjsku politiku SAD-a i brane američke interese u BiH. Naša ambasada je svim zainteresovanima objasnila rizike sankcija i, kao što sam nedavno i rekao, mi radimo istu stvar u zemljama širom svijeta. Svi američki zvaničnici nastavit će iznositi ove stavove. Američke sankcije ostavljaju pustoš u ekonomskom sektoru Republike Srpske. Domaće banke odbijaju saradnju sa firmama nasljednicama onih koje su ranije dospjele na crnu listu. Kompanija Invictus Technology Group najavila je drastične mjere, otpuštanje radnika. Tako se pokušaji da se zaobiđu sankcije SAD-a iz primjera u primjer pokazuju kao loš i uzaludan potez. 1. augusta Invictus se zvanično predstavio kao firma koja je nastala nakon što su ugašeni Infinity, ProInter i ostala preduzeća sa američke crne liste. Znači da su svi zaposleni potpisali ugovore o radu sa Invictus Technology Groupom i da praktično počinju da rade za tu kompaniju. Ipak, ni nepun mjesec nakon otvaranja, iz Invictusa novo saopštenje navode da će preduzeti drastične poteze koji uključuju značajno smanjenje broja zaposlenih. Nakon ogromnog pritiska ambasade SAD-a u Sarajevu, a u strahu od narednih poteza američke administracije i novih sankcija, banke su ignorisale naše nastojanja da kao nova kompanija dobijemo polazne elemente neophodne za normalno poslovanje. Zbog ovakvog nerazumijevanja teško možemo da održimo finansijsku stabilnost, što iz dana u dan dodatno usložnjava čitavu situaciju. Za predstavnika Republike Srpske riječ je o kršenju ljudskih prava od ambasade Sjedinjenih Država. Pa očekujem da bi o tome trebali da se izjasne ovi koji se bave ljudskim pravima, recimo. Prvo da čujemo šta kaže Amnesty International, Transparency International, svi ovi ljudi koji gledaju da svaki zarez koji mi kažemo problematizuju. O politici sankcija se ponovo nedavno glasio i pomoćnik državnog sekretara SAD-a za evropska i euroazijska pitanja James O'Brien. Poruka jasna, svako ko pruža podršku sankcionisanim subjektima podložan je sankcijama. Ono što je ambasada SAD-a uradila jeste da je objasnila bankama rizike u okviru postojećih sankcija. Mi radimo takvu istu stvar u zemljama širom svijeta, a samo se u Banja Luci optužuje ambasada SAD-a za njihovu ekonomsku situaciju. Sankcije podrazumijevaju da se ne može koristiti naš sistem za koruptivne aktivnosti. Ministrica financija Zora Vidović kaže da je iznenađena ovakvom izjavom. Kaže, niko od sankcionisanih nije procesuiran i osuđen za korupciju. Zatvaranje računa u domaćim bankama, premaljenim riječima, nije u skladu sa zakonom. OFAC-ova lista podrazumijeva da ne možete imati račun u dolarima i da vam se plijeni imovina u Americi. A ovo sve drugo što se sad ovdje radi, ovo uopšte nije niti u skladu sa zakonom, niti u skladu sa našim zakonima, ani niti u skladu sa međunarodnim zakonima. Tako da se postavlja veliko pitanje šta se desilo u Republici Srpskoj i mislim da se to mora u narednom periodu apsolutno raščistiti. Vidovićeva dodaje i da je ambasada Sjedinjenih Država onemogućila vladi Republike Srpske da izađe na međunarodno tržište, kao i da su američkim reakcijama spriječeni dogovori u BiH.
Savez sindikata Republike Srpske predložio je novi sistem plata po kojem bi najniža plata za zaposlene sa visokom stručnom spremom iznosila oko 2500 maraka. Poslodavci i ekonomski stručnjaci smatraju da je to gotovo nemoguće. Može li ovo postati realnost ili će sve ipak ostati samo mrtvo slovo na papiru? Ako se usvoji predlog Saveza sindikata Republike Srpske, plate bi se obračunavale po stručnoj spremi radnika. U praksi to znači da bi minimalna plata radnika sa srednjom stručnom spremom bila oko 1500 maraka, sa višom blizu 2000, dok bi oni koji imaju fakultetsku diplomu imali zagarantovanih 2500 maraka. Na ovaj način bi se, kažu u sindikatu, spriječila zloupotreba najniže plate. Da je danas na snazi ovaj sistem plata koji mi predlažemo, imali bismo više novca za investicije, imali bismo bolje penzije, imali bismo bolje socijalne fondove, imali bismo bolji obrazovni sistem, bolji zdravstveni sistem i sigurno ne bi bila poruka da ljudi odlaze, nego da ostaju i grade Republiku Srpsku. Bilo bi više i para za podršku i realnom sektoru. Ovo dobro zvuči, ali je u praksi neizvodivo. Jasni su poslodavci. Te plate, kažu, ne može isplatiti ni javni, a kamoli privatni sektor. Prvi ko ne može izdržati takve predloge je vlada koja danas u mnogim javnim preduzećima ima, da kažemo, već uravnilovku zbog rasta minimalca, gdje bi se značajno ugrozili budžeti preduzeća i ni sama javna uprava ne može iznijeti to. Prema tome, ja sam siguran da od tog predloga u takvoj formi neće biti ništa. Predlog sindikata na kome su oni, kao što kažu, dve godine radili, je ambiciozan, lepo zamišljen, ali nemoguć u jednoj Bosni i Hercegovini, opterećenoj kreditima, opterećenoj gubitkom radnih mesta, novih investicija i na kraju krajeva preglomazne administracije. Premijer nije za to da svi radnici u jednoj firmi imaju iste plate, a nije siguran ni da je predloženi sistem održiv. Ja nikad nisam prihvatio činjenicu, ne mirim se sa tom činjenicom ni danas, da u jednom privrednom subjektu svi zaposleni imaju najnižu platu. Ali po današnjim zakonskim rješenjima to je izgleda moguće i to nije prekršaj. Ja smatram da to nije normalno i sad sam rekao i na kraju samog ove konferencije. Ukoliko ne bude bilo dogovora između sindikata i poslodavaca, na kraju će vlada promijeniti zakon. Podsjetimo, minimalna plata u Republici Srpskoj trenutno je 900 maraka. Narednih dana trebali bi početi pregovori o njenom povećanju. Međutim, zabrinjava činjenica što do danas iznos minimalca nije uticao na povećanje ostalih plata. Sjedinjene države oštro osuđuju i odbacuju nedavne komentare kandidata za člana Upravnog odbora Radio Televizije Federacije Zorana Krešića. U objavi na društvenoj mreži X navode. Njegovi sramotni pozivi na daljnu podjelu Bosne i Hercegovine i blokadu funkcioniranja Federacije Bosne i Hercegovine su destruktivni, neodgovorni i nedosljedni izgradnji zajedničke, multietničke budućnosti unutar euroatlantskih institucija. Ne samo da su njegovi prijavljeni pozivi na obnovu Herceg Bosne opasni i antidejtonski, oni su uvredljivi i regresivni, nego ga po našem mišljenju čine i nekvalificiranom za bilo koju poziciju u javnom emitiranju. Politički lideri moraju prestati sklapati dogovore koji podkopavaju funkcionalnost institucija i ignoriraju interese svih konstitutivnih naroda zarad promicanja vlastitih uskih političkih interesa. U svakom slučaju, upitno je da li kriterije za imenovanje članova Upravnog odbora Radio Televizije Federacije može zadovoljavati osoba ovakvog svjetonazora. 74-godišnja MT iz Tuzle poginula je u poslijepodnevnim satima u požaru u Gornjoj Tuzli na privatnoj parceli, nakon što je najvjerovatnije pala čisteći parcelu i paleći rastinje. Na mjestu događaja je uviđajna ekipa MUP-a TK koja poduzima mjere i radnje po uputama dežurnog tužioca. Uviđaju će pristupiti kada uslovi to dopuste. Pokušaj ubistva i samoubistva u Bosanskoj Krupi. 33-godišnji muškarac je uhapšen zbog sumnje da je pokušao ubiti suprugu.
nanijevši joj ubodnu ranu nožem u predjelu vrata, nakon čega je istim oružjem i sebi nanio lakše tjelesne povrede. Za vrijeme zločina u stanu se nalazilo i zajedničko šestogodišnje dijete koje je predato u nadležnost Centra za socijalni rad Bosanska Krupa, navedeno je u saopštenju tužilaštva USK. Prema službenim evidencijama, muškarac je ranije osuđivan zbog krivičnih djela, nasilničko ponašanje i prevara. Povrijeđena žena je stabilnog zdravstvenog stanja i van životne opasnosti, a osumnjičeni će biti predat tužilaštvu, koje će kantonalnom sudu u Bihaću uputiti prijedlog za određivanje mjere pritvora. U brojnim kantonima u federaciji gotovo je identična situacija sa nedostatkom policijskih službenika, što se u velikoj mjeri odražava na sigurnosnu situaciju. Taj problem nije zaobišao ni Zeničko-dobojski kanton. No, uprkos složenim procedurama, tamošnja uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova našli su rješenje kako u narednim godinama rad policijskih struktura ne bi bio narušen. Novim prijemom 118 policijskih službenika uz već postojećih 105 kadeta koji prolaze policijsku obuku, redovi čuvara zakona i mira u tom kantonu bit će adekvatno popunjeni. Sigurnosna situacija u Zeničko-dobojskom kantonu je na veoma zadovoljavajućem nivou. Rezultat je to prvenstveno rada uprave policije. Veliki izazov u radu trenutno predstavlja nedostatak oko 300 policijskih službenika. Broj nedostajućih policijskih službenika u manjoj policijskoj stanici i mala brojka ljudi, 5-6 ljudi, kada nedostaje veliki problem, jer to je 6 ljudi je 3 policijske patrole. Osim materijalno-tehničke opremljenosti, ljudski resursi su važan segment u radu policije. Da bi dodatno ojačali upravu policije, ove sedmice raspisan je konkurs za prijem još 118 policijskih službenika, 100 policajaca i 18 inspektora. Kao ministar unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona mogu da kažem da će konkurs biti objektivan, da će biti transparentan i ono što nam je svima cilj i to mi ćemo težiti da primimo najbolje policijske službenike na području Zeničko-dobojskog kantona. U narednim godinama veliki broj policijskih službenika i uposlenika uprave policije biće penzionisano. Odlazak iskusnih kadrova sa višim činovima također zahtjeva pravovremeno unapređenje mlađih kadrova. Bitno je da smo krenuli sa kontinuitetom prijema policijskih službenika, da ćemo imati mlade kadrove koji će moći odgovoriti svim sigurnosnim izazovima i mi ćemo već u narednom periodu pripremati nova unapređenja unutar uprave policije kako bi stvorili prazna mjesta za prijem novih barem 50, 60 ili 70 policijskih službenika. Vrijeme za prijem policajaca ključan faktor u popunjavanju policijskih struktura. Potrebe kantonalnih MUP-ova i limitirani kapaciteti policijske akademije predstavljaju problem jer nakon završetka konkursne procedure, kadeti po nekoliko mjeseci čekaju na početak obuke. Trenutno 105 kadeta iz ovog kantona prolazi policijsku obuku, no do njihovog početka rada u službi mora proći izvjesno vrijeme. Imali smo tu sreću da smo, hajmo reći, relativno malo čekali, to je neki period od 2 do 3 mjeseca, tako da su oni upućeni na policijsku akademiju. Isto se nadam da ćemo i kod prijema ovih 118 policijskih službenika, kad mi završimo tu svoju konkursnu proceduru i sve ostalo, da ćemo imati razumijevanja i da oni što prije odu na policijsku akademiju. Struka napominje da je svojevremeno trebalo sistemski djelovati jer u posljednjih nekoliko godina postoji hroničan nedostatak policijskih službenika u kantonalnim organima na području cijele federacije. U zemljama savremene demokracije u Europskoj uniji to se sistemski vodi najmanje 5-10 godina unaprijed se zna koliko treba u jednom policijskom organu. Nažalost, nakon neuspjele reforme policije u Bosni i Hercegovini, ovdje se to kod nas vodi na ad hoc prijem. Što sve u svemu vodi ka jednom nesistemskom pristupu u tome, jer za prijem novog policajca od momenta raspisivanja oglasa pa do stupanja na posao treba najmanje 1,5 do 2 pa čak i više godina dok se provede kompletan ovaj upravni postupak. No ono što nije prethodnih godina bilo prepoznato sada jeste, barem kada je riječ o Zeničko-dobojskom kantonu. Nakon što bude okončana obuka za 105 te prijem novih 118 policajaca, u narednoj godini planiran je novi konkurs, što će zasigurno smanjiti nedostatak policijskih službenika. Za građane to znači sigurnost i još kvalitetnije provođenje zakona. Grafiti već desetljećima svojim različitim pojavnim oblicima i porukama intrigiraju javnost i kontroverzan su dio urbane kulture širom svijeta. Za one koji ih stvaraju, to je svojevrstan način izražavanja, protesta ili uljepšavanja javnih površina. No ta forma izražavanja često prelazi granicu dobrog ukusa, ali i graniči ili već jeste krivično djelo. Priču o tome donosi naša ekipa iz Livna.
Kreatori grafita i murala koji mogu biti prava umjetnička djela koriste sprejeve i markere, oslikavaju javne površine, zidove, mostove, ograde, ali i prometne znakove. Ovisno o izgledu, lokaciji i poruci, osobito onoj koja potiče na mržnju i netrpeljivost, predstavljaju izazov i za vlasti i za građane. Svakako da se previše možda u Bosni i Hercegovini, ali evo i u našoj maloj zajednici, grafiti koristi da bi se iskazalo neka netrpeljivost. Također smatramo da zajednica u smislu lokalne samouprave, ali i nekih drugih institucija treba reagirati u tim slučajevima, trebaju poduzeti odgovarajuće mjere i trebaju, kao što sam rekla, ukloniti taj govor mržnje. A kako ti junaci uglavnom rade pod okriljem noći, teško ih je razotkriti. Vrlo često mi imamo problema da to niko nije uočio, da nemaš nikakvih svjedoka, da je se to pojavilo na tom određenom prostoru i onda se znači pokušava kroz taj operativni dio znači slagati nekakav mozaik kako bi se eventualno moglo doći do samih počinitelja. Osim što su putokazi, ovakvi prometni znakovi turistima i putnicima, prolaznicima govore i o sredini u koju dolaze. Da sve ove poruke koje se nažalost nalaze na našim prometnim znakovima, bilo da su oni znači išarani neke latinično ili ćirilično pismo ili čak neki drugi znak, mislim da to šalje jako lošu sliku o samoj destinaciji, pogotovo ako su znači gosti iz odnih zemalja u koji se ta poruka na neki način neizravno je li negativno šalje. Ne znam zašto se samo baziraju na znakove već ako se ne podnosi ćirilica ili latinica, zašto se ne uzme, ne znam, na konvertibilnim markama imamo isto oba pisma, zašto se ne počupaju novci tako, a samo se uništava znači javna imovina. Ostavlja na neki način, dakle, mogu tako reći, mrlju. Prljava ulica je mrlja. Svaka razrušena kuća je mrlja, svaka uništena, evo u ovom slučaju instalacija, grafit je svojevrsna mrlja i mrlje, nažalost, često se puno jače i više lijepe za čovjeka nego pozitivne i dobre stvari. A takvu mrlju zasigurno neće ostaviti umjetnička djela, murali poput Zida Mira koji oslikaše livanjski strukovnjaci, poruka sportskog kluba kod županijske vlade, mural na zidu koji skriva kontejnere u bolničkom krugu, a pravu dobrodošlicu tek pruža odmorište sa ovom drvenom instalacijom i znakovitom porukom na ekranu. U Orašju bi u ovim trenucima trebali biti otvoreni dani hrvatskog filma Ivo Gregurević koji će trajati do 8. septembra. Na programu festivala biće prikazano 9 filmova, a sve projekcije su besplatne. Idemo slikom na ceremoniju otvaranja gdje je i naš Matijas Zečević. Matijase, kakvo je interesovanje uoči još jednog festivala filma u Orašju? Pa velika je svečanost u Orašju, veliki je odaziv gostiju na otvorenje 29. po redu dana hrvatskog filma Ivo Gregurević. Ove godine, za razliku od prošle, održaje se na novoj lokaciji, odnosno u kulturnom centru koji upravo nosi ime po velikanu hrvatskog glumišta rođenom i sahranjenom u Orašju Ivi Gregureviću. Kažem, veliki broj je ovdje ljudi, veliki broj glumaca, poznatih lica koji su došli iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ali na ovogodišnjim danima filma, kako je to i tradicionalno, veliki je broj visoko rangiranih političkih dužnosnika. Među njima tu je predsjednik HNS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Na otvorenju će biti predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto, predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Lidija Bradara, ministrica kulture Županije Posavske, kao i drugi lokalni političari. Dani filma traju sve do 8. rujna ove godine, kada će se svaku večer u 20 sati prikazivati po jedan film, a projekcije kreću već sutra s filmom Što je muškarac bez brkova. Ove godine dani filma posebnu pozornost dali su i djeci, tako će se svakoga dana u 17 sati prikazivati i film za djecu. Dani filma, kao i svake godine, očekuje se da privuku uistinu veliki broj posjetitelja. Toliko za sada iz Orašja. Mi svakako ostajemo ovdje da pratimo sve ostale zanimljivosti. Matijase, hvala na uključenju u Dnevnik 2.
Javljanjem iz Orjašja, cijenjeni gledalci, završavamo večerašnji dnevnik. Aktuelnosti sa sportskih terena ima Lemana Rašić. Vidimo se u vijestima iza 22 sata. Ostanite s nama.